Pozdrav svima, zato da vam se hoću pokazati kako da napravite dobar avion, ravan avion. Sve što je potrebno vam je jedan papir. Sa papirom prvo treba da savijete ovako, čekaj, sam ja da savijem. Ovako, čekaj, da savijem. Stavite ga ovako, treba da bude ravno. Inače, neće. I onda ga otopite. Ovako. Ovako ga otopite. I uzim ovako ga otopite. Da bude ovako. I onda uzimate i stavljate ovako. Samo povučete ovako. Ono. Ovako. I po ovoj crti. Po ovoj crti, ovako po ovoj ovdje crti, ovo od uzgore samo, od ove crte, od ove crte, uzmite ovo i stavite na ovu crtu, stavite to, od ove crte stavite to ovako, ovoga, i kad to budete, morate da stavite po tačno jednoj situaciji. Znači da bude ravno ovo i kad vam to bude bilo ravno, će vam ravno sve. Samo ovako podržite. I onda tačno po ovoj ravnoći. Znači tačno. Koji je išao već sam je tu pilotu? Nisam išao. I onda samo još jednom. I onda samo ovako. Još jednom tu radite. Ne, ovo je tamo. I ovako, ja nisam još uvijek od kada sam ustao. I uradite ovako. Sad, imate savjet avion. Savjet avion. I ono je preko. Znači kao uvijekano je, uvijekano. Ovako, idemo s druge strane, previjemo, hop, i s druge strane, previjemo, hop, samo da bude ravno, hop, i čiva i avion će da izgleda ovako, čiva ovako će bude od ispod, ovako, a ovako ovdje zgore. To je zvrlo, čekajte. Čekajte. Jo. Ovako. Ovako. Sada je avion. Zgleda ovako. I sad ću vam pokažem kako to radi. Fiu, fiu, fa! Oh! Gente, coloca o tomate. Irmão, vê como que tu me escreveu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146,